Desetine hiljada ubijenih, milione raseljenih, razdvojene porodice, uništene cijele gradove donio je dvogodišnji rat u srcu Evrope. Ukrajina želi mir, ali se neće predati jer zna za šta se bori, poručio je ukrajinski ambasador tokom panel diskusije o izazovima za mir u Ukrajini. Naša zemlja plaća visoku cijenu posljednjih 10 godina. Moramo shvatiti svoju euroatlantsku perspektivu i to je jedini način za mir u Ukrajini. Ruska agresija je najveća prijetnja evropskoj stabilnosti, a njeni apetiti idu dalje od Ukrajine. Zato ne bi trebalo da podcjenjujemo rusku moć. Ako je Putin uspješan ovdje, neće stati. Nastavit će da napreduje u Evropi. Ako padne Ukrajina, NATO će biti u ratu s Rusijom. Ukrajina se suočava s nestašicom najvažnijih vojnih zaliha, granata i municije za protivvazdušnu odbranu. Dnevno troši 200 miliona dolara, a za napredovanje potrebno joj je 800. Zato je, ističu panelisti, Ukrajini važna snažna podrška demokratskih društava. Ciljevi Kremlja se nisu promijenili, nije ni ukrajinska hrabrost, ali Evropa jeste. Evropska unija brine o slobodi svojih granica, ujedinjena je i odlučnija nego ikad. Ukrajina nije sama, s druge strane, Rusija je izolovana. Ambasadorka upozorava da Putin neće stati. Koliko smo bezbjedni na Zapadnom Balkanu, to, kako kaže, zavisi od posvećenosti vlada, lidera i građana. Za crnogorskog ministra odbrane, evroatlantske integracije garancija su za mir. Brutalna, nezakonita agresija je zatvorila vrata dijalogu, naravno, i mirnom rješenju. Ukoliko se u Ukrajini popusti i dođe do ostvarenja ciljeva Rusije, moglo slijediti sukobi širih razmjera na euroatlantskom području. Ja mislim da je jedini garant trajne stabilnosti i trajnog i održivog mira na Balkanu, koji je istorijski gledano trusno područje, potpuna i nedvosmislena integracija cijelog regiona u euroatlantske i evropske strukture. Da je teško odrediti kada će se rat završiti, smatra Momčilo Radulović, predsjednik Evropskog pokreta u Crnoj Gori. Ukoliko zaista želimo da pomognemo Ukrajini, onda tu cifru pomoći Ukrajini moramo da podignemo na značajno veći nivo, a procjene su da taj nivo ne može biti ispod 800 miliona dolara dnevno do milijarde. Ističe i da nije optimista da bi Ukrajina mogla postati nova članica NATO-a, ali smatra, kako kaže, da je Putin izgubio rat.